Danas ćemo vam ispričati priču o sinu kralja Davida. David je zapamćen kao najpravedniji kralj izraelski, a njegov sin kao najmudriji kralj. Njegovo ime je kralj Salomon. Za koju je kasnije saznao da se zove Batšeba i da je Urina žena. Zaljubi se kralj David u nju, te iako je cijelog života slušao riječ Božju i poštovao je, poklekne kralj i naredi da se njezin muž pošalje u rat, kako bi poginuo. To se i dogodilo. Hrabri Urija je po naredbi bio u prvim redovima u boju. I tako je i poginuo. Batšeba žalila je za svojim mužem. A onda kralj David poslao po nju i ona mu postala ženom i rodila sina. I dok su kralj i cijeli dvor slavili rođenje djeteta i slavili Boga, za Boga djelo koje je učinio David bilo je zlo. I zato mu posla proroka Natana. Znaš, kralju, bili jednom bogataš i siromah. Bogataš je imao ovce i goveda u izobilju, a siromah samo jednu ovčicu. Kad je bogatašu došao gost, bilo mu je žao uzeti od svojih ovaca, pa ukrade siromahu tu jednu jedinu ovčicu i pripremi je gostu. Tako mi živo, Jahve, smrt je zaslužio čovjek koji je to učinio. Ti si taj čovjek. Ovako govori Jahve, Bog Izraela, ja sam te postavio za kralja nad Izraelom. Dao sam ti dom Izraela i dom ljudi. Zašto si prezreo Jahvu i učinio ono što je zlo u njegovim očima? Ubio si Uriju poslavši ga u rat, a njegovu si ženu uzeo za svoju ženu. Ovako govori Jahve, evo ja ću podići na te zlo iz svoga doma. Sagriješio sam protiv Jahve, oprosti, Jahve ti oprašta tvoje grijehe, nećeš umrijeti, ali jer si prezreo Jahvu, dijete koje ti se rodilo će umrijeti. Davide, naše dijete je teško bolesno, sagriješili smo i ovo nam je kazna. O Bože, spavati ću na goloj zemlji, neću okusiti hrane dok ne pozdraviš dijete. Kriv sam, smiluj se. Sedam dana je prošlo, a kralj spava na goloj zemlji i ništa ne jede, samo plače i moli. Razboljet će se i umrijeti. Umrlo je dijete, kako ćemo to kazati kralju? Pa on to neće moći podnijeti. Što šapćete? Zar je dijete umrlo? Umrlo je kralju Davide. Donesite mi jesti i piti. Donesite mi nove haljine da se preobučem. Što to radiš? Dok je dijete bilo živo, postio si plakao. A sada, kad je dijete umrlo, ustaješ i jedeš. Dok je dijete bilo živo, postio sam i plakao jer sam mislio Jahve će se možda smilovati, dijete će ostati živo. A sada, kad je umrlo, čemu da postim? Mogu li ga vratiti? Ja ću jednom otići k njemu, ali se ono neće vratiti k meni. Davide, ovo nam je kazna. Zlo smo učinili prema Bogu našem. Nećemo više nikad iznevjeriti Jahvu. Kralj David je bolestan. Kažu da neće mi dugo. Ostavio je i obolio. Ma je li ono Salomon? Da, sin kraljice Batšebe i kralja Davida.
Nakon što im je prvo dijete umrlo, smilovao se Jahve i darovao im sina. Bat-šeba, Salomonov brat Adonija, napravio je gozbu i pozvao sve kraljeve i judejce i uzvikuje kako će on biti novi kralj. I planira dati ubiti tebe i tog sina Salomona. Idi pa Salomona, a ja idem kralju Davidu. Tvoj otac, kralj David, proglasio te kraljem, kako Adonija ne bi preuzeo krunu. Slavio mu tu čast, sada je u cijeloj zemlji. Idi odmah sa vojskom i zaustavi Adonija. Čovjek smišlja svoj put, ali Jahve upravlja njegovim koracima. Ide, majko, čuo sam da Adonija planira ubiti tebe i mene. Idem ga zaustaviti. Svog brata Salomona i njegovu majku. Oni su opasni za moju krunu. Naravno, kralju, na vašu zapovijed. Nego, kakva je to buka u gradu? Što se to čuje? Kralj David proglasio je Salomona kraljem. Što? Kako? Je li to moguće? Salomon kralj. Zato nije Adonije. Adonije nas je prevario. Ne mogu. Kralja. Zar to ne zaslužuje smrt? Obećaj da me nećeš ubiti. Obećaj da me nećeš mačem pogubiti. Kad su Bogu naše dragi putevi čovječi i njegove neprijatelje miri s njim, ako se pokažeš poštenim čovjekom, neće ti ni vlasa glave pasti, ali ako budeš činio zlo, poginut ćeš. Pođi svome domu u miru. Sine, tvoj otac je umro. Vrijeme je da se oženiš kako bi imao nasljednika. Majko! Na samrti mi je otac kazao da moram slušati Jahvu. Boga svoga, ići njegovim stazama i držati se njegovih zakona kako je napisano u zakonu Mojsijevu. Dokle god se budem držao Božjeg zakona, Bog će biti uz mene. Bog mi je poslao kći faraonovu koju ću oženiti, a živjet će sa mnom u Davidovu gradu dok ne sagradi hrama Jahvina i zidove oko Jeruzalema. Idi, majko, sa slugama našim i dovedi mi kraljicu, kći faraonovu. Traži što da ti dam. O, Jahve, tko dijeli opilato, sve više imam, a tko škrtari, sve siromašniji. Bio si nakon svom suzi, mom ocu Davidu. Smiluj se i meni, jer ja sam još mlad i ne znam vladati. Podari mi promicljivo srce da znam suditi i razlikovati dobro od zla, kako bi mogao pravedno vladati tvojim narodom. Jer si to tražio, a nisi tražio ni dug život, ni bogatstvo. Dajem ti srce mudro i razumno, kako nije imao nitko prije tebe, ili će ga imati itko poslije tebe. Ali ti dajem što nisi tražio, bogatstvo i slavu kakve nema nitko među kraljevima. I ako se budeš držao mojih zakona i zapovjedi, množit ću tvoje dane. Naš je kralj sagradio najljepši i najbogatiji hram Bogu našeg otaca. Svetinja nad svetinjama. U njemu je smjestio kovčeg saveza Jahvina, a sve je obložio čistim zlatom. I sam hram i sam oltar obložio zlato. Dva kerubina odmazana na drveta, visoki
sa 10 lakata i kerubina je obložio zlato. Kad su svećenici izašli iz svetišta, oblak ispuni dom Jahvin, slava Jahvina ispuni dom Boži. Jahve odluči prebivati u oblaku. Salomon mu sagradi dom da zauvijek prebiva u njemu. Bog je ušao u svoj dom. Evo, stižu kralj i kraljica, faraonova kći. Gospodar, kraljica od Sabe je stigla. Neka blagoslovljen Jahve, Bog tvoj, komu si tako milio da te posebno pjesem Izraelaca, posebno te kralja da činiš pravdu. Dolaze kraljevi svih naroda da čuju mudrost Salomonovu. Tolika je njegova mudrost. Kralju moj, dvije žene čekaju da ih primiš kako bi donio pravednu presudu. Neka uđu. Gospodar moj, ja i ova žena u istoj kući živimo i ja sam rodila, a 3 dana kasnije i ona. Jedne noći umro je njen sin jer je slučajno legla na njega. Svog je mrtvog sina stavila kraj mene, okrala je mog sina. Nije istina, tvoj sin je mrtav. Ovo dijete je moje. Lažeš, ukrala si mog sina, vrati mi ga. Ne dam, ovo je moje dijete, tvoje dijete je umrlo. Gospodaru, smiluj mi se, neka mi vrati mog sina. Gospodaru, pomutila je se pamet od tuge. Ovo je moje dijete. Vrati mi moje dijete, vrati. Gospodaru, smiluj mi se. Tišina, doneste mi mač. Stavite dijete ovdje ispred mene. Rasjeći ću dijete na pola. Pa dajte polovinu djeteta jednoj, a polovinu drugoj. Tako je. Neka ne bude ni meni, ni tebe. Ne, gospodaru! Ne! Dajte njoj dijete. Dajte njoj. Nemojte ga ubiti. Dajte dijete njoj. Donesite mi dijete. Evo ti dijete, ti smo majka, a nju bacite u tablicu. U tebi je božanska mudrost u izricanju pravde. Istina je sve što sam čula o tebi i o tvojoj mudrosti, ali ni pola mi nije rečeno. Ti nadvisuješ mudrosti i blagostanju. Slavu ko sam čula, blago tvojim ženama, blago ovim tvojim slugama koji slušaju tvoju mudrost. Hajde samo da ti pokažem hram. Uslišao sam prošlju koju si mi uputio. Jahve! Osvetio sam ovaj dom koji si sagradio da u njemu prebiva ime moje dovijeka. A ti, ako budeš hodio predamnom kako je hodio tvoj otac David, i ako budeš držao moje zakone, ja ću učvrstiti zauvijek tvoje kraljevsko prijestolje nad Izraelom. Ali, ako me ostavite, vi i vaši sinovi, ako se okrenete drugim bogovima i budete im služili, tada ću istrijebiti Izraela iz zemlje koju sam mu dao. Jahve! Jahve! Nikada te neću izdati! Jahve! Prošle su godine, Salomon je ostario i kao da je zaboravio na ono što je Jahve obećao. Plesačice! Idemo! Glazba!
Gospodaru, usmiši našu molbu. Izgradi nam hram, boginja Aštarte. Boginja Sidonaca, vjerno te služimo godinama. Usliši našu molbu. Moj Bog zabranjuje mi klanjanje drugim bogovima. Ali zadrži ti svog Boga. Ali pusti nas da se klanjamo svojoj bogini. Razmislit ću. Imaš toliko bogatstva. Samo malo tog tvog bogatstva je potrebno da nam izgradiš hram. Gdje ćemo se klanjati svojoj božici. Idite sad. Idi. Možda misliš i molbu. Ne vidim zla u tome. Salomon vlada Izraelom do 40 godina. Služale mnoge žene tuđinke kao ove Sidonke i eto, nagovorile su ga da izgradi hramove drugim bogovima. I srce njegovo više ne pripada potpuno Jahvi, kao što je pripadalo srce njegova oca Davida. Ovo neće biti pravo Jahvi. Ne smije graditi hramove drugim bogovima kako bi udovoljio tuđinkama. Jahve se razgnjevi na Salomona jer je okrenuo srce sve od Jahve, Boga Izraelova. I kaza mu Jahve, ne držiš se zapovjedi koje sam ti dao. Oduzet ću ti kraljevstvo iz ruke tvoga sina. Ostavit ću mu samo jedno pleme. Zbog sluge mojega Davida, zbog Jeruzalema koji izabraš. Kraljevao je Salomon Jeruzalemu nad svim Izraelom 40 godina. Onda počinu Salomon kod otaca svoji i bi sahranjen u Davidovom gradu. A njegov sin Roboam zakralji se na mjesto njega. Iz roda Boga, Mesija će doći na svijet i razbiti djelatno. Od mog pravca Abrahama, sina njegova Izaka, pa Jakova, Jude, Išaja, Šema, toca moga Davida i meni Salomona, u vremenu dok još bude postajao kao Jeruzalem. Djevica će zanijeti i rodit će sina. Spasitelj svijeta će se roditi u Betlehemu judejskome, naš spasitelj Mesija. Živimo ti, duše se carstva i križu.